Do kraja 2014. godine za nešto manje od dvije godine broj zaposlenih u lokalnoj samoupravi, preduzećima i ustanovama čiji je osnivač grad Novi Pazar porastao je sa 975 na 1042, što je 67 činovnika više. Prema podacima iz budžeta grada Novog Pazara za 2013. godinu iz gradske kase isplaćivane su plate za 751 zaposlenog u lokalnoj administraciji, tri javna preduzeća i drugim ustanovama čiji je Grad osnivač kao i za 224 zaposlena liceo u predškolskoj ustanovi Mladost prenosi Radio 100 Plus. Od tih 975 zaposlenih 76 ih je bilo na određeno vrijeme, 40 u gradskoj upravi, a 36 u predškolskoj ustanovi Mladost. Tokom pretprošle godine je zabilježen je veliki porast zaposlenih u preškolskoj ustanovi Mladost, tako je u 2013. godini broj stalno zaposlenih u ovoj ustanovi povećan sa 188 na 224. 31, dok je broj onih koji nisu imali ugovor za stalno smanjen sa 36 na 32. Tako se u 2015. godinu ušlo sa 778 zaposlenih, dva manje nego što je bilo na početku prošle godine, a do ovog smanjenja je prije svega došlo zbog seče zaposlenih na određeno vrijeme u gradskoj upravi. Ipak, broj onih koji platu dobijaju iz gradske kase povećan je u prošloj godini na 1042 i to zahvaljujući porastu broja zaposlenih u preškolskoj ustanovi mladost sa 253 na 264. Kako se povećavao i broj zaposlenih u lokalnoj samoupravi, tako su se povećavale i izdvajanje za njihove plate i to sa 793 miliona u 2013. godini na 840 miliona dinara u prošloj. Zbog mjera štednje vlade Srbije i smanjenje plata u javnom sektoru, planom budžeta Novog pazara za 2015. godinu predviđeno je 817 miliona dinara za za plate zaposlenih. Mnogi se sa nevjericom pitaju da li je budžet grada Novog pazara toliko velik da može pokriti sve ove izdatke znajući da pojedinim javnim preduzećima gradska uprava duguje po više miliona eura.